Izrael očekuje direktan napad Irana na južni ili severni deo zemlje u narednih 24 do 48 sati, objavio je Wall Street Journal, pozivajući se na izvor upoznat sa ovim pitanjem, u izveštaju od četvrtka u kojem se pozivaju na osobu koju je informisalo iransko rukovodstvo. List navodi da još nije doneta konačna odluka, iako se razgovara o planovima za napad. Također se kaže i da je jedan američki zvaničnik upoznat sa situacijom u četvrtak rekao da obaveštajni izveštaji Sjedinjenih Država ukazuju na iranski udar u roku od nekoliko dana. Verovatno na izraelskom tlu, iransko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da zadržava pravo da odgovori na izraelski napad i kazni agresora. Iranski predsjednik Ebrahim Raisi također je obećao da će Izrael platiti visoku cenu za napad na konzularno predstavništvo Irana u Damasku, američki mediji preneli su ranije, pozivajući se na iranske i američke obaveštajne izvore. Da Iran planira da udari na desetine osjetljivih ciljeva u Izraelu, uključujući energetsku infrastrukturu i razne druge objekte, koristeći balističke rakete i dronove koji nose eksploziv, potencijalni direktan napad Irana na teritoriju Izraela zahtevao bi odgovarajući odgovor, rekao je izraelski ministar odbrane Yoav Gallant američkom ministru odbrane Lloydu Austinu, navodi se u saopštenju izraelskog ministarstva odbrane. Ministar odbrane Izraela je izrazio svoju posvećenost bezbednosti izraelskih građana, jer bi direktan iranski napad na izraelsku teritoriju zahtevao odgovarajući izraelski odgovor protiv Irana, saopštilo je ministarstvo u četvrtak. Gallant i Austin su razgovarali o spremnosti za mogući iranski napad, a Gallant je svom američkom kolegi rekao da Izrael neće tolerisati iranski napad na svoju teritoriju.